Dobar dan, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Univerzitetski klinički centar Banja Luka još nema rješenu nabavku medicinskog kisika za pacijente. Na zapadnoj balkanskoj turneji Ursule von der Leyen glavna tema razgovora stanje na Kosovu. Danas obilježava svjetski dan srca. U BiH bolesti srca je jedan od vodećih uzroka smrtnosti. U Londonu održana premijera novog filma o Jamesu Bondu. Ne smiruje se afera kisik u Republici Srpskoj. U Univerzitetskom kliničkom centru uzet je uzorak kisika koji se svakodnevno koristi u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Rezultati analize prema najavama mogu se očekivati danas ili sutra, a i zalihe kisika su dovoljne do kraja dana. Detalje ove afere donosi Zorica Vujmilović. Već 6 dana Republiku Srpsku trese afera kiseonik jer se sumnja u ispravnost kiseonika koji se koristi u liječenju pacijenata u bolnicama u Republici Srpskoj. Međutim, sumnja se i u dozvolu za njegovu nabavku. Odgovora nadležnih za sada nema već 6. dan. Zna se samo da će najkasnije sutra, eventualno danas, biti poznati rezultati analize kvaliteta kiseonika iz kliničkog centra Banja Luka koji radi jedna inostrana laboratorija koji je zadužila prethodno odlukom vlada Republike Srpske. Nakon što je u međuvremenu Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine privremeno oduzela dozvolu za proizvodnju i prometovanje kiseonikom firmi Tehnogas iz Laktaša. Evo, jutro smo dobili informaciju, odnosno direktor kliničkog centra Vlado Đajić potvrdio je informaciju da u kliničkom centru Banja Luka ima svega nekoliko tona kiseonika koji je potreban za liječenje najtežih pacijenata i da su zdravstveni radnici, ali i porodice pacijenata izuzetno zabrinuti. Inače, prethodnih dana, odnosno juče, stigla je informacija da je nekoliko porodica iz Republike Srpske pokrenulo tužbu protiv institucija Republike Srpske zbog toga što su njihovi bližnji preminuli u bolnicama zbog tvrdnje da su liječeni tehničkim, a ne medicinskim kiseonikom. Inače, na ovu aferu u 5. mjesecu upozorio Transparency International nakon saznanja da se u Trebinskoj bolnici koristi neprečišćeni kiseonik. U Agenciji za lijekove BiH prije nekoliko dana potvrdili su informaciju da agencija nije do sada radila analize kiseonika koji uvozi doprema u bolnice, iako su dužni svaki lijek u koji spada i medicinski kiseonik kontrolisati prije stavljanja u upotrebu. Međutim, juče se nisu oglašavali, iako su prethodno, kako sam rekla, privremeno oduzeli dozvolu za rad firmi Tehnogas iz Laktaša. Ipak, po mnogima, Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine je najodgovornija u ovom lancu za ovaj veliki propust. Treba podsjetiti da je prije 6 dana na ovu aferu upozorio gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je rekao da ima dokaze da se u kliničkom centru pacijenti liječe neprečišćenim kiseonikom. Na njegove tvrdnje, vladajuća politička struktura u Republici Srpskoj, ali i rukovodioci zdravstvenih institucija, odgovorili su time da je ovo velika politička ambicija Stanivukovića koji trenutno ne preza ni od čega. U svakom slučaju, nove informacije vjerovatno ćemo u ovom slučaju imati u toku dana. Što se tiče dnevnika 1, toliko iz Banja Luke. Izvještavala Zorica Vujmilović. U Zenici je održana sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Zastupnici su raspravljali o nabavkama medicinskog kisika u zdravstvenim ustanovama Zeničko-Dobojskog kantona. Nakon što je objavljena informacija da Dom zdravlja Zenica nabavlja medicinski kisik od kompanije koja nema potrebnu dokumentaciju za tu djelatnost. Pozvali su i tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona da ispita cijeli slučaj. Zastupnici su raspravljali i o izmjenama zakona o visokom obrazovanju u kojim se reguliše napredovanje asistenata i viših asistenata zaposlenih na Univerzitetu u Zenici. Pred zastupnicima je bila informacija o stanju zaposlenosti, zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara, kao i informaciju o izvršenju alternativne krivične sankcije rad za opšte dobro na slobodi u 2020. godini. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojilo odluku o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza.
Time je spriječena potpuna blokada rada institucija BiH. Za usvajanje odluke su glasali ministri iz Republike Srpske. Član predsjedništva BiH i lider SNSD-a Milorad Dodik je pojasnio kako srpski predstavnici neće odlučivati u predsjedništvu, parlamentu i vijeću ministara, osim u vezi s privremenim finansiranjem. Nakon sjednice se oglasila ministrica vanjskih poslova BiH Bisera Turković i poručila kako je ovo važan korak ka normalizaciji rada. Očekuje što hitnije zakazivanje odgođene redovne sjednice. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen sastala se danas u Prištini sa predsjednicom Kosova Vjosom Osmani. Poslije podne predsjednica Europske komisije će doputovati u Beograd. Poslije Beograda su planirane i posjete Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Von der Leyen je tokom dosadašnjih sastanaka istakla svoju zabrinutost zbog novonastale situacije na Kosovu. U međuvremenu administrativni prelazi na sjeveru Kosova, Brnjak i Jarinje i dalje su pod blokadom. Gradonačelnici srpskih opština na sjeveru Kosova odbili su prijedlog komandanta KFOR-a da se jedinice specijalne kosovske policije zamijene njihovim vojnicima, a da odluka o privremenim registracijama ostane. Istovremeno, glavni pregovarači u tehničkom dijalogu Beograda i Prištine razgovarat će danas u Briselu o krizi na sjeveru Kosova. Trenutni porast napetosti između Kosova i Srbije vrlo je zabrinjavajući. Važno je smanjiti tenzije i vratiti se dijalogu. Konačno, i Evropska unija je u početku građena dijalogom. Temeljila se na ekonomskom razvoju, to je dovelo do razumijevanja. To jeste dug proces, ali u konačnici on vodi ka miru i prosperitetu. Uoči dolaska u Bosnu i Hercegovinu, američki izaslanik za izbornu reformu u BiH Matthew Palmer za Glas Amerike rekao je kako će Sjedinjene Države pomoći u postizanju dogovora, ali da je odgovornost na političarima iz naše zemlje koji moraju biti spremni na kompromise i teške odluke. Vidimo priliku da se u narednim mjesecima u Bosni i Hercegovini postigne dogovor, da političko vodstvo podrži kompromise potrebne za provedbu ograničenih ciljanih ustavnih promjena i izbornih reformi koje će pomoći Bosni i Hercegovini da krene naprijed na svom evropskom putu, te promovisati transparentnost i odgovornost u demokratskom procesu. Sekretar Blinken razumije da ovdje postoji prilika. On je na ovome direktno angažiran sa kolektivnim predsjedništvom u Bosni i Hercegovini i zamolio me je da ostanem angažiran po ovom pitanju i radim u partnerstvu sa ambasadorom Nelsonom, našim timom u Sarajevu te sa predstavnicima Europske unije na postizanju tog cilja. Sjeverna Koreja tvrdi da je u utorak uspješno testirala novu hipersoničnu raketu pod nazivom Hwasong 8. Državni mediji naveli su da je nova raketa jedan od pet najznačajnijih novih sistema naoružanja planiranih u petogodišnjem vojnom razvojnom planu. Testiranje hipersonične rakete je treći raketni test koji je izvršio Pjongjang ovog mjeseca, jer je nedavno izvršena proba novog sustava balističkih raketa koje se lansiraju sa vlakova. Hipersonične rakete su mnogo brže i agilnije od raketa prethodne generacije, što znatno otežava efikasno djelovanje protivničkih sustava ranog presretanja i proturaketne obrane. Ubrzo nakon lansiranja, izaslanik Sjeverne Koreje u UN-u Kim Song branio je pravo svoje zemlje na razvoj naoružanja, poručivši da njegova zemlja gradi nacionalnu obranu kako bi se branila i pouzdano zaštitila sigurnost i mir zemlje. Tisuće žena prosvjedovalo je u nekoliko latinoameričkih gradova, obilježavajući globalni dan akcije za pristup sigurnom i legalnom abortusu. U Mexico City-u žene su prodefilirale do povijesnog centra grada uz pratnju pripadnika policije pod punom opremom za razbijanje nereda. Vlasti su postavile zaštitne ograde oko nekih važnijih zgrada i spomenika koji su tijekom prethodnih prosvjeda vandalizirani. Ranije ovog mjeseca Vrhovni sud Meksika proglasio je neustavnim kriminalizaciju abortusa, a nedugo nakon toga vlada je saopćila da će sve žene koje su zatvorene zbog optužbi da su prekinule trudnoću biti puštene na slobodu. U novim neredima u zatvoru na sjeverozapadu Ekvadora stradalo je 29 osoba, a 42 su ozlijeđene, javile su lokalne vlasti. Šestorica zatvorenika su pronađena odrubljene glave, navodi tužiteljstvo. U zatvoru je ove godine već bilo nasilnih nereda, a sukobi se vode među članovima različitih bandi.
Vrela crvena lava iz vulkana koji je opustošio španjolski otok La Palma stigla je do Atlantskog oceana 9 dana nakon što je počela da teče niz planinu, obarajući zgrade i uništavajući usjeve. Dužnosnici ističu da bi ulijevanje lave u vodu moglo da izazove eksploziju i podizanje oblaka toksičnih plinova, a kanarska služba za žurne intervencije apelirala je da ljudi koji su na otvorenom odmah nađu sklonište. Nema izvješća o ozlijeđenima. U sudu Bosne i Hercegovine u toku je ročište u predmetu respiratori protiv federalnog premijera Fadila Novalića, direktora Srebrne maline Fikreta Hodžića, suspendovanog direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka i ministrice financija i dopredsjednice vlade Federacije BiH Jelke Milićević. Optuženi su za kupovinu 100 kineskih respiratora za 10,5 miliona maraka, iako su ih mogli nabaviti za znatno manji iznos, a uz to nisu kupljeni respiratori kakvi su bili potrebni u liječenju COVID-19. Oni koji su imali sreće preživjeli su i zatvaranje i epidemiološke mjere, no mnogi privrednici su morali zatvoriti objekte. I kao da to nije dovoljno, od iduće godine mogli bi biti suočeni sa novim udarom, jer će morati kupiti nove fiskalne kase. Je li riječ o unapređenju fiskalnog sistema i suzbijanju sive ekonomije ili o trošku koji neće donijeti koristi? Cijena jednog fiskalnog uređaja u prosjeku iznosi 1000 maraka bez PDV-a. Za vlasnike firme poput ove, koja ima veći broj kasa, registrovanih veleprodajnih mjesta, ogromni su troškovi koji će donijeti pravilnika prema kojemu naredne 3 godine će svi fiskalni uređaji morati biti zamijenjeni. To će iznositi oko 50.000 maraka bez PDV-a. Ukoliko je Porezna uprava spremna tehnički da prihvati svaki odštampani račun na kasi u Federaciji Bosne i Hercegovine, mi preporučujemo da se pravilnik stavi van snage te da se omogući digitalizacija fiskalnog sistema. Trenutno se Poreznoj upravi prijavljuje samo dnevni promet, što znači da privrednici tokom dana mogu stornirati veći dio izdatih računa, što dovodi do pada prihoda Federacije BiH. Resorna ministrica ističe da su procedure provjere složene i da je nemoguće provjeriti oko 85.000 kasa koliko ih ima u Federaciji BiH. Novim sistemima bit će jedna kartica, to je QR, što znači da će na svakom računu, svaki račun koji se provuče kroz fiskalnu kasu, automatski se vidi u Poreznoj upravi. To znači i da će Porezna uprava na svojim platformama moći pratiti ko smanjuje svoje prihode, stornira i ići će u ciljane kontrole. Poslanici SDP-a BiH u predstavničkom domu federalnog parlamenta zatražili su od vlade federacije da stavi van snage ovaj pravilnik. Primjedbe su imali i drugi zastupnici. Umjesto da vlada federacije ispuni svoje obećanje i ukine određene fiskalne namete koje je i parafiskalne koje je obećala privrednicima, na ovaj način 80 miliona konvertibilnih maraka, možemo to slobodno reći u pokušaju, pokušava da isisa iz privrede. Mi smo, ako se sjećate, u mjesecu junu oborili zakon o fiskalnim sistemima i tad smo zaključkom obavezali Federalno ministarstvo financija da dostavi novi prijedlog zakona u kojem će se omogućiti da postojećim fiskalnim kasama dogradite softverske pakete. Uvođenje softverskog sistema kao isplativijeg rješenja predlagali su i u Udruženju poslodavaca. Iako se koristi u zemljama regiona poput Hrvatske, u Federaciji BiH nije moguć, jer ne postoji zakon o elektronskom potpisu, a to je, kako tvrde u Ministarstvu financija, preduvjet za takav način fiskalizacije i Udruženje poslodavaca će tražiti povlačenje novog pravilnika. Mi smo izračunali da bi to otprilike bilo između nekih 60-70 miliona dodatnih troška za privredne subjekte u federaciji, s tim da treba napomenuti da država od tog novca nema ništa. Iz resornog ministarstva su naveli da će do polovine 2022. godine biti zamijenjena 1/3 kasa, a naredne 2 godine će biti i zamjene ostalih. Iako nije poznato o kojem iznosu je riječ, Ministarstvo financija će subvencionirati troškove zamjene fiskalnih kasa.
Prema posljednjim epidemiološkim podacima proteklog dana u Bosni i Hercegovini 23 su preminule osobe od posljedica koronavirusa, 638 je novi slučajeva zaraze. Od toga u Republici Srpskoj je registrovano 19 smrtnih slučajeva i 349 novozaraženih, dok je u kantonu Sarajevo 214, a u Hercegovačko-neretvanskom kantonu 75 novih slučajeva zaraze. U oba kantona zabilježena su po dva smrtna ishoda. Iako u Zakonu o radu Republike Srpske nije definisano je li vakcinacija zaposlenih obavezna ili ne, u pojedinim firmama direktori zahtijevaju od radnika da se vakcinišu ili će biti udaljeni s posla. Istraživali smo šta kažu poslodavci, šta radnici, a šta sindikat. Najdrastičniji u zahtjevu prema radnicima da se vakcinišu je direktor kompanije Boksit iz Milića. Vakcinacija ili otkaz, iako po Zakonu o radu vakcinacija nije obavezna. Lica koja nisu vakcinisana, a to ne urade u najkraćem mogućem roku, bit će isključena iz radnog procesa. Poziv za vakcinaciju objavljen je i na oglasnoj ploči firme Dubikoton iz Kozarske Dubice. Direktor ove firme odbacuje navode da će radnici koji se ne prijave za vakcinaciju biti otpušteni s posla. Ističe da je tokom pandemije od 367 zaposlenih 40% bilo na bolovanju zbog koronavirusa. To je bio jedan poziv, apel da se sačuva i zdravlja i radno mjesto. Ako se neko smatra uslovljenim, to apsolutno nije. Nažalost, kasnije, ako radnici ne žele da se vakcinišu i oni koji se nisu prijavili za vakcinaciju, morat će donijeti antigeni test. U ovoj firmi je vakcinisano ili prijavljeno za vakcinaciju više od 70% radnika. Radnici koji ne žele da se vakcinišu nisu željeli pred kameru, iako ih je direktor uvjeravao da neće biti sankcionisani. Čita svijet se vakcinišuje, trebali bi mi. Nismo mi ništa, Bogom dan. Ja sam se vakcinisala prije te priče. Mislim, to je bio moj izbor da riješim da se vakcinišem. Nije bilo nikakvog prisiljavanja. U Uniji udruženja poslodavaca smatraju da to pitanje ne treba definisati zakonom, već primjenjivati postojeće bez uslovljavanja. Mi smatramo da ne treba insistirati, nego pomoći ljudima, onim koji hoće da se vakcinišu, i mi smo u prethodnom periodu kroz saradnju sa medicinom rada i domovima zdravlja na lokalnom nivou organizovali vakcinaciju, činim se, oko 6-7 hiljada radnika, i sa tim nastavljamo i dalje, ali naravno da ne treba postavljati kao uslov. Sindikalci apeluju na radnike da se radi očuvanja zdravlja i zaštite radnih mjesta vakcinišu. Sindikat je dobio uvjerenje u razgovoru sa direktorom da niko od radnika neće dobiti otkaz zbog toga što se ne vakciniše, ali zaista, ukoliko ne bude se mogla organizovati proizvodnja, direktor može poslati radnike na čekanje ili jedan dio radnika, i u tom slučaju neće imati punu platu, nego će imati 50% svoje prosječne plate na čekanju. Mišljenja radnika ali poslodavaca su podijeljena kada je u pitanju vakcinacija. Ni u jednom entitetu nije zakonski regulisano to pitanje, što samo otvara prostor za proizvoljna tumačenja i nesporazume. Povodom tragičnog događaja u kojem je stradalo troje maloljetne djece, opština Neum proglasila je danas dan žalosti na području ove opštine, budući da je njihova majka porijeklom iz ovog mjesta. Danas popodne u Zagrebu bi se trebao obaviti i pokop stradale djece. Dan žalosti obilježit će se spuštanjem zastava na pola koplja, na zgradi opštine te na zgradama javnih preduzeća i ustanova, a svi programi javnog, kulturnog i zabavnog karaktera su otkazani. Svjetski dan srca obilježava se danas. Svake godine 17,5 miliona ljudi širom svijeta prijevremeno umire od neke od bolesti srca i krvnih sudova, među kojima dominira srčani i moždani udar. Bolesti srca i krvnih sudova predstavljaju vodeći uzrok smrtnosti i najveći su javnozdravstveni problem u svijetu, a i kod nas. Ako se ne preduzme efikasnija intervencija, očekuje se da će do 2030. godine broj smrti povećati se do 23 miliona godišnje. Svake godine 29. septembra članovi i partneri mreže Svjetske federacije za srce, kao i svi pojedinci širom svijeta, raznim manifestacijama ukazuju na nužnost preventivnih pregleda u zdravstvenom sistemu.
No Time Today, novi film o tajnom agentu James Bondu, sinoć imao svjetsku premijeru u Londonu 18 mjeseci kasnije nego što je planirano jer ga je odgodila pandemija koronavirusa. Na svečanoj premijeri u Londonu okupili su se poznati, među kojima su bili i princ Charles, te William i Kate. Britanski glumac Daniel Craig peti put je odigrao tajnog agenta, a ovim filmom oprašta se od uloge Jamesa Bonda. Govoreći uživo na crvenom tepihu, istakao je da je ta uloga nevjerovatno važna za kino i za historiju, a težina uloge je već neko vrijeme na njegovim plećima. Da, mislim da mi je laknulo. Prije godinu dana ovo mi se činilo kao san. Nije izgledalo da ćemo doći ovdje, ali jesmo i sretan sam što smo ovdje i što možemo slaviti sa svima. Ne radimo filmove zbog nas, nego zbog drugih. Ne mogu dočekati da ljudi vide ovaj film. Koncertom renomiranog umjetnika svjetske reputacije Gorana Krivokapića u Bošnjačkom institutu u Sarajevu počeo je 10. Sarajevo internacionalni gitara festival, koji se ove godine realizuje u nešto drugačijem formatu, prilagođenom okolnostima koje je nametnula pandemija koronavirusa. Festival traje do 30. septembra, a publika će imati priliku uživati u tri vrhunska gitaristička recitala. Ovim putem, na simboličan način, zaokružuje se septembar, svjetski mjesec klasične muzike. Toliko u Dnevniku 1. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenja.